U subotu 6. marta na zadušnice Direkcije za javni gradski prevoz će povećati broj polazaka ka Novom groblju. Na delu trase redovne linije 8 bit će otvorena vanredna linija 8L Trg Kralja Aleksandra Novo groblje. Na toj liniji će od 7 do 10 časova ujutru saobraćati 4 vozila na 11 minuta, a od 10 do 13 sati će saobraćati dodatnih šest vozila na 7 minuta. Pored toga, linija broj 8 saobraća po subotnjem redu vožnji, to je 10 vozila koja će prevoziti naše sugrađane do Novog groblja. Imamo i najavu da će biti angažovana komunalna policija, saobraćajna policija i saobraćajne inspekcije koji će vršiti regulisanje saobraćaja kako bi se javni prevoz odvio bez ikakvih problema. U javnom gradskom prevozu pojačane su mere kontrole poštovanja svih epidemioloških mera. Što se tiče gradskog štaba za vanredne situacije, oni su doneli naredbu koja se odnosi na javni prevoz i ona definiše, da kažem, tri segmenta pojačane kontrole. Prvo je da se kontroliše da li vozači i kondukteri nose maske, drugi deo kontrole se odnosi na putnike, odnosno da li svi putnici na ispravan način nose maske i da li se putnicima koji ne nose maske na ispravan način zabranjuju ulaz u javni prevoz. I treći deo se odnosi na kontrolu provetravanja i dezinfikovanja autobusa. Ja mogu da kažem da i do sada situacija u javnom prevozu bila zadovoljavajuća, da su svi korisnici javnog prevoza i samovozno osoblje nosili maske i pridržavali se propisanih mera i da su vozači i kondukteri dezinfikovali autobuse nakon svakog polaska sredstvima za dezinfekciju, dakle dezinfikovani su rukohvati, sedišta i one plastične površine sa kojim putnici dolaze u dodir. Iz direkcije dodaju da više od 98% putnika poštuje sve propise. Ukoliko neko od putnika nema zaštitnu masku, ne može ući u autobus.